الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Bez sumnje jedni drugije trebamo podsticati, pomagati, pozivati u dobru, odvraćati od zla, tako da ćemo se mi iz ove lijepe prirode posjetiti na Lejletul Kadr, noć odredbe i Allahovog oprosta, za koju uzvišeni Allah kaže da je to noć koja je bolja od 1000 mjeseci. Od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko provede noć kadra u ibadetu, vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Allah Dželešanu je objavio ajete koji govore o vrijednosti ove noći. To su 5 ajeta sure El Kadr, koja je objavljena u Mekki, u kojoj uzvišeni Allah kaže: inna enzelnahu fi lejletil kadr. Mi smo ga počeli objavljivati u noći kadr. Vama edrake ma lejletul kadr. A šta ti misliš, šta je noć kadr? Lejletul kadri hajrum min elfi šehr. Noć kadr je bolja od 1000 mjeseci. Tenezelu l melaiketu var ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli emr. Meleki i Džibril sa dozvolom gospodara svoga spustaju se u njoj zbog odluke svake. Selamun hi hatta matle'i l fejr. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane. Na osnovu ovih ajeta vidimo da je to najbolja noć u čitavoj godini. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi na zadnjih 10 dana Ramazana posebno obraćao pažnju. U tih 10 dana Ramazana poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi svaku sekundu provodio u ibadetu Allahu dželešanu. A najupečatljivije od svega jeste to što bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem u zadnjih 10 dana Ramazana na svaku noć gledao kao da je Lejletul Kadr, nije htio da propusti to veliko dobro i blagodat koju uzvišeni Allah poklanja svojim robovima u toj noći. To je samo jedna noć koja traje 12 sati manje ili više, a vrijedna je 83 godine našeg života. Pa zamislite koliko čovjek gubi ako propusti ovu noć i ne provede u ibadetu Allahu Dželešanu. Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, njegovi ashabi i prve generacije muslimana ovu noć nikad nisu propuštali, pa nemojmo ni mi, ne dozvolimo da nam noć kadra prođe, a da ne zaslužimo Allahovu milost i oprost. I za kraj, dova koju je preporučeno činiti ovoj noći jeste dova koju je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio Aiši radijallahu anha kada ga upitala: Allahov poslaniče, kada bi znala da je noć kadra, koju bi dovu upućivala Allahu dželešanu u toj noći? Pa je odgovorio: reci: Allahumme inneke afun tuhibbul afe fa'fu anni. Gospodaru moj, zaista si ti onaj koji praštaš i voliš oprost, pa mi oprosti. Hadis je sahih, bilježe ga Tirmizi ibn Mađe. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.